Privrednici, ugostitelji, ali i šefovi kuhinja, poznatih restorana i hotela imaće priliku da novogodišnjem gastrokupu Srbije upoznaju mlade talente koji će se ovde takmičiti. Takmičenje je podeljeno u dva dana po kategorijama. Prvi dan se kuvaju jela od piletine i od testenine. Drugi dan je opredeljen za nacionalno jelo na moderan način i takmičenje restorana, to nam je novina, to do sada nije bilo. Također tu su standardne kategorije koje su išle svake godine, eksponati torte, rad od čokolade, carving majstori također učestvuju i imamo nacionalnu trpezu, to nam je to novina od prošle godine. Mladi kuvari moći će da saznaju nove tehnike pripreme ili male tajne velikih majstora. Sa druge strane, seniorski takmičari će tokom ove manifestacije razmeniti iskustva sa kolegama i promovisati svoje restorane. Ipak, zbog aktuelne pandemije menjaju se uslovi takmičenja. Broj učesnika je ograničen na 30 u jednom momentu. Znači, takmičenje je poluzatvorenog tipa, nije zabranjena poseta, ali će sve biti kontrolisano. Mi imamo organizacioni tim, naravno, koji će se brinuti o svim merama. Preorijentisali smo se na YouTube kanal Gastrokupa i Zelene doline. Novosadski sajam će takođe izaći u susret da nas pusti i na njihovom sajtu i YouTube kanalu. Društvene mreže, Instagram, Facebook, neki kafići da po gradu će isto puštati kratke reportaže u subotu i nedelju, koje će, znači, bukvalno će ići sa lica mesta. Tako da smo se preorijentisali na taj digitalni format, kao i većina u ovoj godini. Nažalost, tako je kako moramo da se izborimo sa situacijom. Na Gastrokupu Srbije održat će se predavanja koja su zamišljena kao konferencije šefova. Vodit će se diskusije o raznim temama iz sveta gastronomije. Ovaj tip festivala postoji u gotovo svim zemljama Evrope. Ideja je da se u narednim godinama ostvari saradnja upravo sa sličnim manifestacijama na starom kontinentu.